Argentina je zvanično postala prva država na svetu koja je odobrila gajanje i upotrebu genetski modifikovane pšenice otporne na sušu. U odluci Ministarstva poljoprivrede, objavljenoj u službenom listu zemlje, navodi se međutim da seme neće biti u prodaji pre nego što Brazil, glavni kupac argentinske pšenice, ne odobri uvoz tog proizvoda, prenosi Tanjug Reutersovu vest. Pored toga što je žetva kukuruza završena na oko 50% površina, veća potražnja u odnosu na ponudu pomerila je cenu prema gore usled povećane aktivnosti izvoznika. Kukuruz je tako prometovan po ceni od 16,50 do 17 dinara po kilogramu bez PDV-a. Pšenicom se trgovalo po cenama od 19,50 do 20 dinara po kilogramu bez PDV-a. Berzanski ugovori su zaključivani po ceni od 43 dinara po kilogramu bez PDV-a za soju. MK Grupa sa svojom kompanijom, članicom Agrounijom, pokrenula je izvoz jabuka za Indiju, planirane godišnje vrednosti od $1 milion. Jabuke će se na teritoriji Indije izvoziti u periodu od oktobra do juna i to 4 do 5 kontejnera mesečno, a samo u prvoj godini planirano je da se izveze oko 1000 tona jabuka i to samo sa plantaža MK Grupe. U skladu sa Zakonom o javnim preduzećima i Zakonom o privrednim društvima, grad Kragujevac kao osnivač Centra za stana žita i Centra za poljoprivredu i ruralni razvoj pokreće inicijativu za sprovođenje statusne promjene i pripajanja. Na taj način najstarija naučno-istraživačka ustanova na Balkanu sa tradicijom od 120 godina dobit će na efikasnosti u poslovanju, povećati ekonomičnost i postati polazna tačka za dalji razvoj sela. Uvođenje stimulacije za građane da legalizuju svoje objekte kao i trogodišnjeg besplatnog upisa u katastar i digitalizacija rada sudova i implementacija sistema je prostor za elektronsku izradu prostornih i urbanističkih planova, ključne su mere da u Srbiju dođe do konačnog uređenja imovinsko-pravnih odnosa i to će biti prioriteti Saveza za imovinu i investicije u naredne dve godine, saopšteno je na sednici ovog radnog tela NALED-a. Ovogodišnji Belgrade Food Show biće održan od 23. do 25. novembra, a usled trenutne situacije sa virusom COVID-19 i mere predostrožnosti, sejam će biti održan u novom formatu online, a okupit će proizvođače premium i visokokvalitetnih prehrambenih proizvoda iz Srbije i regiona, ključne institucije, vodeće domaće i evropske eksperte, kao i najveće kupce i distributere iz regiona i Evrope. Preprodavci čokolada, garderobe, tehnike, akcizone robe, hemije, kozmetike i sličnih proizvoda na oko 410 pijaca u Srbiji ne bi smeli da posluju bez fiskalne kase i kao preduzetnici paušalci, jer te pogodnosti nisu rezervisane za njih. Ipak ova roba nalazi put na tezgi zbog neadekvatne primjene propisa, a prodaje se bez izdavanja računa i plaćanja poreza, zbog čega predstavlja veliki izvor sive ekonomije i nelojalnu konkurenciju u legalnoj privredi. To je jedan od glavnih zaključaka nove analize NALED-a i GIZ-a koja se bavi pijačnom prodajom. Međunarodni dan prokupca najvažnije autohtone sorte vinove loze u Srbiji ove godine obeležava se od 10. do 15. oktobra nizom manifestacija u gradovima Srbije kao i velikom kampanjom na društvenim mrežama. Ova manifestacija utemeljena je pre 5 godina sa ciljem da prokupac postane prva sorta sa područja ovog dela Evrope koji ima svoj međunarodni dan. Organizacija Greenpeace je, zajedno sa još nekoliko nevladinih organizacija, asocijacija koje okupljaju proizvođače ne-GMO hrane i trgovinskih lanaca, objavila da je patentiran pravi detektor GMO biljaka namenjen njegovoj upotrebi. Metod za otkrivanje genetskih modifikacija uspješno je isprobana na uljanoj repici. Očekuje se da će korišćenje novog metoda omogućiti sprečavanje neovlašćenog unosa GMO biljaka u lance snabdevanja u EU. Uljara u Šidu, odnosno kompanija Victoria Oil, članica Victoria Grupe, dobit će novo gazdu, Moldavku Trans Oil Grupu. Prema saznanjima Agrosmarta, Victoria Grupa, lider u otkupu i preradi uljarica u Srbiji, Trans Oil Grupa, najveći agroindustrijski holding u Moldaviji, priveli su kraju višemesečne pregovore i kupoprodaju šidske uljare, za koju će Moldavci inkasirati 100 miliona evra.